Postoje dvije vrste običnih lanaca za čišćenje odvoda. Prva je bez glave za bušenje, a druga je s glavom za bušenje. Što se tiče glava za bušenje, postoje dvije specifične vrste. Jedna je krunska glava za bušenje, ovakva, a druga je krokoglava za bušenje, ovakva. Krunasta glava za bušenje zapravo nije prikladna za PVC jer, kao što možete vidjeti, kada glava prolazi kroz spoj pod 90 stupnjeva, ima veću mogućnost da se zabije u stjenku cijevi i ošteti je, dok osnovni kroko nema taj problem. Sada postoji velika razlika između glava za bušenje i krtica. Krtica, poput ove, je alat koji biste spojili izravno na osovinu bez lanaca. Ovo bi se koristilo za uklanjanje čvrstih prepreka. Uz to rečeno, naravno možete koristiti kombinaciju to dvoje. Uvijek možete koristiti krticu sprijeda s nekoliko lanaca straga, lanac bez glave bušilice i naravno imam ovdje nekoliko četkica. Prednost ovoga je što bi se težina krtice sprijeda migoljila s unutarnje strane cijevi i spriječavala centriranje lanca centrifugalnom silom. To znači da bi udaralo po unutarnjoj strani cijevi i očito bi izbacilo krhotine. Još jedna prednost je što bi vam to olakšalo preskakanje raskrižja ili prolazak kroz teške zavoje. Hvala na gledanju. Ćao!